U današnjem video radu predstavljam još jedan proizvod domaće odbrambene industrije koji značajno poboljšava efikasnost srpske artiljerije, a to je univerzalna prevozna artiljerijska računarska stanica ili skraćeno Upars. Naime, komandno vozilo komandanta pešadijskog bataljona Bovkiv obezbeđuje komandantu praćenja toka dejstava počinjenih jedinica i komandovanje. Uvezano je u komandno informacioni sistem i omogućava razmenu podataka na svim nivoima. Komandno izviđačko vozilo komandanta artiljerijskog diviziona i komandira artiljerijske baterije u sadejstvu sa univerzalnom pokretnom artiljerijskom računarskom stanicom Upars automatizuje proces upravljanja artiljerijskom vatrom putem softvera koji u potpunosti izrađen u Vojno-tehničkom institutu. Osnovna namena univerzalne prevozne artiljerijske računarske stanice Upars je omogućavanje uslova rada računačkog odeljenja baterije ili artiljerijskog diviziona, odnosno obezbeđenje preduslova za određivanje elemenata za gađanje, čime se obezbeđuje kvalitetnije upravljanje artiljerijskom vatrom. Cilj realizacije projekta Upars je unapređenje organizacije rada unutar artiljerijske baterije ili diviziona, prevashodno kroz unapređenje rada vatrenog dela i to u segmentima sistematizacije radnih mesta, a u cilju bržeg, efikasnijeg, preciznijeg i tačnijeg dejstva artiljerije. Sistem Upars čini teretno terensko vozilo, odnosno kamion, pogona točka 6x6, TAM 150, sa radnim delom, odnosno kabinom kontejnerskog tipa i deo je komandnog mesta artiljerijskog diviziona ili brigade. Namenjen je za prevoz, rad i smeštaj računačkog odeljenja artiljerijske baterije ili diviziona u toku priprema i izvođenja artiljerijskog gađanja baterije, diviziona ili brigade u svim zemljišnim i vremenskim uslovima. Univerzalnost treba obezbediti ostvarenjem sledećih ciljeva. Namenom za artiljerijske jedinice cevne i raketne artiljerije, zadovoljenjem potreba vučne i samohodne artiljerije u okviru klasične artiljerije, primjenom u svim artiljerijskim sistemima u naoružanju vojske Srbije, odnosno da ima mogućnost unosa i izbora sistema vrsta i tipa oruđa, izbora vrste projektila, izbor tempiranja, izbor grupe uglova i da unos i izbor vrši softverskim rješenjem. Posadu ove artiljerijske stanice čini 3 do 4 člana posade. Sve u svemu, univerzalna prevozna artiljerijska računarska stanica Upars je značajno podigla efikasnost srpske artiljerije.